Udruženje veterana vojne policije Sarajevsko-Romanijskog korpusa Vojske Republike Srpske u saradnji sa Boračkom organizacijom Istočno Novo Sarajevo obilježilo je dan 4. bataljona vojne policije. U spomen sobi u Lukavici održan je pomen, a u hramu Svetog Vasilija Ostroškog na Veljinama služen je parastos. Tokom proteklog odbrambeno-otadžbinskog rata poginulo je 10 pripadnika.